A danas počinje akademska godina na univerzitetu. Da je situacija redovna, danas bi vjerojatno bile i gužve i svečanosti na fakultetima. Kako protiče prvi dan za brucoše na Ekonomskom fakultetu, provjerava naš Nemanja Pavićević. Nemanja. Milice, možda nisi znala, ali Ekonomski fakultet je najstarija visokoškolska ustanova u Crnoj Gori. Tokom čitave ove godine obilježava 6 decenija postojanja ili 60 godina postojanja. Jest prvi dan za brucoše. Kako će on izgledati, da li će biti uživo ili online, to će nam najbolje objasniti dekan profesor dr. Nikola Mijović. Želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dakle, sa srećom, danas prvi dan, kako će izgledati? Prvi dan u prilično izmijenjenim okolnostima, 61. generaciju studenata Ekonomskog fakulteta, prvi put ćemo dočekati preko internet platforme. Imajući u vidu epidemiološku situaciju u državi Crnoj Gori i mjere Instituta za javno zdravlje NKT-a, poštujući zdravlje naših studenata i profesora Ekonomskog fakulteta, prvi put ćemo imati početak nastave online. To znači da će u prve 2 nedelje nastava na Ekonomskom fakultetu biti izvođena putem internet platforme, distance learning programa preko Univerziteta Crne Gore, a nakon toga od 3. nedelje je kombinovana nastava putem online-a i naravno povremenih dolazaka studenata na Ekonomski fakultet kako bi održali dio koji se tiče samih vježbi i onoga što se odnosi na predispitne obaveze. Možemo slobodno da kažemo da imate iskustva posljednjih pola godine kad je u pitanju online nastava. Kako se to odrazilo na vaš sami program i na sve ono što se dešavalo zapravo u nastavno-naučnom vijeću? Jeste, podsjetit ću i naše gledalce da smo 17. marta krenuli i prešli na platformu online, međutim to nije nepoznanica u radu Ekonomskog fakulteta. Želim da podsjetim gledalce i naravno kompletnu akademsku javnost da je Ekonomski fakultet još davne 2008. godine razvio u stvari ovu platformu, kada je i jedan od načina i jedan od prioriteta u njegovom razvoju bio i mogućnost da imamo i predavanja putem različitih platformi. Tako da je ovo za nas bila jedna redovna aktivnost koju smo lagano sproveli tokom prethodne 3 mjeseca, dok su studenti od juna mjeseca već bili u salama, odnosno u amfiteatrima i polagali svoje ispite uživo, znači u zgradi Ekonomskog fakulteta. U konceptualnom smislu, dakle, kombinovana varijanta. Biće nešto uživo, a biće online. Šta se odnosi na uživo, a šta na online? Prve 2 nedelje kompletna nastava će biti online, dok nakon 3. nedelje krećemo u taj kombinovani metod gdje će najvjerojatnije dio konsultacije i samih vježbi biti organizovan u prostorijama fakultete. Sve predispitne obaveze će biti u prostorijama fakulteta. Nadamo se da ćemo tako i završiti ovaj semestar i da ćemo narednog imati kompletan sistem koji će biti u samim učionicama. Znate da u skladu sa epidemiološkom situacijom moramo da vodimo računa o broju studenata koji se mogu naći, zbog čega sve ovo radi Ekonomski fakultet, s prostog razloga što je ove godine kao i prethodnih godina vladalo ogromno interesovanje za upis na Ekonomski fakultet. Mi smo ove godine na Ekonomskom fakultetu upisali ukupno 390 brucoša, 240 brucoša na Ekonomskom fakultetu, 100 na studijskom programu menadžment i 50 u Bijelom Polju. Kako vi objašnjavate to tradicionalno interesovanje, gotovo najveće interesovanje studenata za ekonomski pa onda i pravni fakultet? Pa ako kažemo da je Ekonomski fakultet osnovan 31. maja 1960. godine, da je ovo 61. generacija studenata na Ekonomskom fakultetu, da je 12.000 studenata završilo Ekonomski fakultet, da ih je preko 1200 magistriralo, preko 800 završilo specijalističke studije i da je u svojoj bogatoj istoriji odškolovao i 100 doktora nauka, to govori o tome i u prilog tome da uvijek vlada veliko interesovanje za instituciju koja je prepoznatljiva ne samo u Crnoj Gori, već i van njenih granica. Između ostalog reći da je Ekonomski fakultet dao svoj doprinos u društveno-političkom sistemu naše države. Interesuje me ekonomska misija, koliko je kao fakultet, ustanova i institucija ispunila očekivanja ne samo akademskih građana, nego čitavog društva u razvoju ekonomske misli. Upravo ono što sam rekao, i broj studenata koji je do sada i bio na Ekonomskom fakultetu, broj svršenih studenata, sve ono što se dešavalo na Ekonomskom fakultetu za vrijeme 60 godina trajanja, 8 izmijenjenih studijskih programa koje smo imali od svoga nastanka govori u prilog tome da se Ekonomski fakultet mijenjao kako se mijenjao i dio same ekonomske misli.
ali da je tu ekonomsku misao on plasirao u sistemu Crne Gore i bio vjesnik, možemo slobodno reći, i razvoja znači same Crne Gore i njenog utemeljenja i njene nezavisnosti 2006. godine. Tako da zbog svog tog sistema praćenja onoga što se dešava u regionu, praćenja onoga što se dešava u europskom prostoru visokog obrazovanja, uvođenja programa na engleskom jeziku, potpisanog velikog broja memoranduma i sporazuma sa kompletnom dijelom znači same privrede, praćenjem razvoja svih visokoobrazovnih ustanova u samom regionu, govori u prilog tome da Ekonomski fakultet čvrsto na svojim nogama 60 godina i da je dao prave temelje razvoja ne samo ekonomske misije Crne Gore, već i države Crne Gore. Kao prioritet između ostalog se izdvaja kvalitet. Pored kvaliteta interesuje nas kakva je sada saradnja sa inostranim fakultetima i ovo ste već nešto i malo pomenuli, odnos škole, odnosno obrazovanja i privrede. Moram da vam kažem da je Ekonomski fakultet prije 2 godine pokrenuo i međunarodnu akreditaciju. Svojim članstvom u prestižnoj akreditacijskoj kući IFMD željeli smo da budemo akreditovani od strane međunarodnih akreditacionih znači partnera, ne samo ono što je akreditacija na državnom nivou. U susret tome uspjeli smo da vidimo kakva je praksa najrazvijenijih fakulteta i da se sa njima povežemo i u tom smislu postoji nesmetana saradnja koju imamo ne samo sa regionom, već i sa kompletnom znači samom Evropom. Moram da vam kažem da 50 najboljih studenata Ekonomskog fakulteta svake godine boravi na nekom od inostranih univerziteta i provede jedan semestar na nekom od inostranih univerziteta. Nakon toga se vraćaju i završavaju fakultet ovdje u svojoj državi. Tako da je to jedan moramo da kažem širok dijapazon onoga što nudi Ekonomski fakultet u tom smislu. Sem toga, drugi stup našeg razvoja jeste saradnja sa privredom. Moram vam reći da imamo preko 70 partnera sa kojima sarađujemo u državi Crnoj Gori, a da smo od prošle godine ne čekamo da naši studenti završe Ekonomski fakultet, već prije toga kroz samu saradnju omogućavamo im da nakon završetka već počnu da rade. Kroz razne vidove samih praksi, pomenut ću samo od jednu koju smo imali prethodne godine, a to je da je 10 svršenih studenata Ekonomskog fakulteta koji su imali prosjek preko 9 dobilo zaposlenje u kompaniji Voli sa prvom platom potpisano na 6 mjeseci od 1000 eura, što znači da smo prevazišli očekivanja naših studenata i da želimo da naši najbolji studenti budu vjesnici novog razvoja u Crnoj Gori. Profesore, u najkraćem, šta ćete danas poručiti studentima, bilo da je online ili uživo? Moram da vam kažem, bez obzira na to kako se izvodi nastava, bila uživo, bila putem internet platformi, kvalitet toga se odnosi na onoga ko izvodi tu nastavu. Tako da sa sigurnošću mogu da kažem da 30 profesora Ekonomskog fakulteta i 15 saradnika u nastavi veoma kvalitetno izvodi tu nastavu i da ćemo se truditi da im pružimo najbolja moguća teorijska i praktična znanja iz oblasti ekonomije. Našim brucošima bi poželio da što kraće budu brucoši, odnosno da što prije počnu da polažu ispite i da se što kraće zadrže u toj formi, a očekujem da ćemo već narednog semestra imati potpuno nesmetanu znači samu nastavu i moram da im kažem da su izborom Ekonomskog fakulteta napravili jedan od dobrih izbora. Mi već na prvom času iz predmeta osnovne ekonomije govorimo o jednom od ključnih principa ekonomije, a to je da se ljudi suočavaju sa izborom. Ovoga puta oni su napravili pravi izbor. Svaka čast, hvala vam. Hvala i vam. Znači, evo čuli ste dekana Ekonomskog fakulteta šta govori o samom Ekonomskom fakultetu i o brucošima, a mi svima onima koji slove danas kao brucoši u čitavoj Crnoj Gori na svim univerzitetima želimo sreću i uspjeh. Toliko od dežurne ekipe sa terena za ovo jutro i veliki pozdrav.